Odlukom Skupštine opštine Stara Pazova 16. oktobra prošle godine odobren je projekat javno-privatnog partnerstva za finansiranje, izgradnju i održavanje lokalne putne infrastrukture, a ugovor o realizaciji projekta potpisali su Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, i Lazo Pribišić, direktor kompanije Baumaster, koja je ovlašćeni predstavnik konzorcijuma kompanija koje su deo projekta. Ovo je možda jedan projekat koji je i prvi u Srbiji na ovaj način, mislim da jeste, i zaista i na to mogu da budem ponosan da su svi moji saradnici koji su o tome radili pripremili to ovako kvalitetno i gde smo zaista zadovoljni da ćemo u narednih 120 dana, koliko se ne varam, što predviđa ugovor, imati sve ulice na teritoriji naše opštine asfaltirane, govorimo ovako najprostije da građani razume. Znači, sve ulice koje smo predvideli ovim planom, a to je 99% ulica koje nemaju sada putnu infrastrukturu ili nisu asfaltirane, posle ovih 120 dana imaće put. Projekti javno-privatnog partnerstva imaju zadatak da budu ekonomski efikasni i socijalno odgovorni, a u mnogim evropskim zemljama upravo se ovaj vid partnerstva koristi za finansiranje velikih kapitalnih projekata. Sredstvo što smo i dio toga pionirskog projekta koji će biti, nadamo se, primijenjen na drugim opštinama kako u teritoriji Vojvodine, tako i šire na cijeloj teritoriji Srbije. Kratak krok, veliki posao i prilika za dokazivanje i potvrdu našeg uspješnog poslovanja u posljednjim godinama. Potpisivanjem ugovora obeležen je još jedan krupan, ali siguran korak u stvaranju bolje, lepše i uređenije opštine Stara Pazova. Svečanom činu potpisivanja prisustvovali su i Goran Savić, pomoćnik predsjednika opštine Stara Pazova, i Marina Savić, šefica opštinske kancelarije za lokalno-ekonomski razvoj.